Ministarstvo poljoprivrede pokrenulo je proces uvođenja registrovanih gazdinstava u elektronski sistem e-agrar, kako bi se modernizovao i ubrzao proces upisa i promene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava. Poljoprivredni proizvođači u Srbiji od sredine januara mogu da preuzmu svoj elektronski ID broj. Preko novog sistema bi 450.000 poljoprivrednih gazdinstava prešlo na digitalno vođenje posla. Svi poljoprivredni proizvođači pomoć oko prijave na e-agrar mogu dobiti u poljoprivrednoj, stručnoj i savjetodavnoj službi u Novom Pazaru. Digitalizacija poljoprivrede doneće povećanje efikasnosti i smanjenje redova u poljoprivrednim službama, ali na šalterima. Međutim, dok se poljoprivrednici ne uhodaju i ne snađu sa novim načinima poslovanja, tu su poljoprivredne stručne savjetodavne službe da pomognu, posebno kod registracije na sistem e-agrar. Pa poljoprivredna stručna služba Novi Pazar po nalogu Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije radimo formiranje naloga za elektronsku identifikaciju i nakon toga dajemo parametre za registraciju. To je naime prvi korak koji slijedi da bi nakon toga naši poljoprivredni proizvođači mogli da se uspješno registruju u e-agrar. Kad smo kod toga e-agrara, znači preko e-agrara svi naši poljoprivredni proizvođači u Republici Srbiji, koji ima oko pola miliona, moći će da pristupe svom nalogu, moći će da vide šta ima, šta se dešava, zašto su aplicirali, dokle su stigli, kako ostvaruju svoje subvencije, imali neke kočice, nekog problema. Tu će biti također isto javni pozivi, bit će pravilnici. Tako da nakon svega toga, nakon završenog posla i nakon registracije elektronskog gazdinstva u e-agraru, našim poljoprivrednim proizvođačima sve će biti dostupno na mobilnom telefonu na koji su dali svoje parametre i gdje smo mi ugradili tu aplikaciju. Prvobitni rok za registraciju svih poljoprivrednih gazdinstava bio je kraj marta, međutim, nemoguće je do tada registrovati gotovo pola miliona gazdinstava u Srbiji. Nećemo moći mi baš ne samo mi u Novom Pazaru normalno, nego u čitavoj Republici Srbiji, da ljudi stignu da svih pola miliona tih poljoprivrednih proizvođača, otprilike kažem pola miliona, ubace u sistem, tako da se to verovatno prolongirati još malo duže, ali suština cele priče je da nijedan naš poljoprivredni proizvođač neće ostati oštećen, neubačen. Ovo će biti neka prelazna godina kad će se u hodu rešavati problemi. Ko nije ubačen, moći će po starom sistemu da sve to reguliše. Naime, ideje se ka tome da se sve to reguliše iz razloga što naši poljoprivredni proizvođači do sada u tim svojim poslovima čak po obračunu nekih 89 podataka davali da bi regulisali neke sve obaveze prema državi i prema samima sebi. Međutim, nakon ovog uvođenja e-agrara, to će se mnogo uprostiti, bit će sve dostupno. Nećemo morati da jurimo neke javne pozive, neke rezultate javnih poziva, neke naše aplikacije, zašto kasnije, gdje kasnije, jednostavno će se ući u aplikaciju, vidjeti se dok se stiglo, šta su radilo i to će nam biti sve dostupno kako njima, tako i nama. Posao će se mnogo olakšati, idemo ka nečem savremenijem. Normalno, ovdje kod nas imamo nekih poteškoća, naime, imamo starijih osoba koji nisu mnogo vični, imamo i neki aparata koji nam malo čine probleme, jer sve te aplikacije su neprihvatljive za sve to, ali kad se sve sabere i oduzme, ovo će biti jako dobro na kraju krajeva i služit će kako nama, tako i poljoprivrednicima i celoj državi za opštu dobrobit. Zaposleni u Poljoprivrednoj stručnoj savjetodavnoj službi u Novom Pazaru na usluzi su svim poljoprivrednicima ovog grada, ali Sjenice i Tutina, pa će narednih dana provesti na terenu kako bi što više poljoprivrednih gazdinstava registrovali na novi sistem e-agrar.